Dobro jutro, dragi kolege. Evo, pošto napolju pada kiša, mi smo odlučili ipak da posjetimo udruženje penzionera iz Prijedora. Ovdje smo u jako lijepom društvu, raspričali smo se dosta o mnogobrojnim aktivnostima naših sugrađana koji su zaista veliku energiju dali kako bi naš grad zaista prethodnih godina bio u što boljem svjetlu. Oni su i danas jako aktivni, vole da se druže, imaju mnogobrojne aktivnosti, a o svemu tome više će nam govoriti predsjednik udruženja penzionera Slobodan Brdar. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro i dobro jutro gledalcima Radio televizije Republike Srpske. Da, evo, aktivnosti penzionera su zaista mnogobrojne. Pa vidite, evo, duži niz godina, zahvaljujući gradskoj administraciji, mi smo u prilici da osim one naše članarine koja je isključivo namijenjena za pomoć porodicama naših kolega u slučaju smrti našeg člana udruženja, jednokratne novčane pomoć teško bolesnim i nepokretnim našim članovima, mi smo u prilici da obavimo i ove druge izuzetno lijepe sadržaje, a to su odlasci na destinacije širom Republike Srpske, znači izlete koji smo ove godine imali preko 28, odlazak na more i u banjsko klimatsko liječenje gdje smo uputili 257 naših članova u banjsko klimatska liječenja širom Republike Srpske, tačnije Banja Mlječanica, Banja Vrućica i vazdušna Banja Kozara, manji broj članova u vazdušnoj Banji Kozara. Otišlo je na more oko 100 naših članova i o druženju, da vam kažem, kad idu autobusima, neke samo u svakom autobusu po 50, to je preko 3000 naših članova obavili su te izlete i obišli znamenita mjesta širom naše Republike Srpske. Da, mi Prijedorčani znamo koliko je to popularno, koliko naši nešto stariji sugrađani vole da se druže i vole zaista da na neki način iskoriste te aktivnosti. Šta kažu, kakvi su to provodi? Pa da vam kažem, radi se o ozbiljnim ljudima, o ljudima koji su čitav svoj radni vijek bili, ajde da kažemo, na neki način utegnuti, vodili računa, stvarali u životu, othranjivali dječicu. Evo sad im je prilika, ako iole zdravlje malo služi, da zaborave na poteškoće s kojima se susreće penzionerska populacija. Ja vama danas ne želim pričati o materijalnom i socijalnom položaju ove kategorije ljudi, jer svima je to u Republici Srpskoj poznato da je to kategorija ljudi koja živi u izuzetno složenim i teškim uslovima. Ali ima pomaka, ide se ka nabolje i mi pored tih pomaka koristimo i ove kulturne i lijepe sadržaje, jer to su živi ljudi, nisu to mrtvaci pa da ne vole druženje. Naprotiv, mi sada kod tih naših druženja u pojedinim mjesnim udruženjima i na nivou grada imamo što veći broj prisutnih mladih ljudi koji su rodbina naša, koji su naši unuci, naša djeca, žele da se druže sa nama, osjećaju tu ljepotu zajedničkog druženja i mi ćemo to i u buduće raditi. Evo na Kozari smo imali tamo u oktobru mjesecu, na početku oktobra, imali smo druženje gdje je bilo oko 800 penzionera. Ljudi su oduševljeni. Nije niko gladan i žedan u onom smislu da on dođe gore pa da samo misli šta će jesti, nego žele ljudi da se vide, žele ljudi malo da izađu. A nije to ni malo lako organizovati, jer znate kako, imate određen broj mjesta, kapaciteta i tako dalje. Ne može mi pozvati 14.500 penzionera grada Prijedora da dođu svi na druženje. Jer mi je to financijski nemoguće, a drugo nemoguće ni fizički. Ali te aktivnosti obavljamo po mjesnim udruženjima. Tako da je i tih druženja penzionera na nivou gradskog udruženja po mjesnim udruženjima bilo preko 12. I glavno centralno druženje koje sam malo prije spomenuo bilo je na Kozari, znači 13. Da, ono što je veoma pozitivno u ovoj priči jeste da sve ove godine iza svih vaših projekata stoji gradska uprava. Pa mi smo ostvarili mojim dolaskom ovdje i rukovodstvo udruženja penzionera na čelo udruženja, ako se tako može reći, ostvarili smo jedan korektan odnos sa tim ljudima. Ja sam u ime svih penzionera grada Prijedora zahvalan gradskoj administraciji i politici koju vodi ta gradska administracija, koja ima osjećaj humanosti za ove ljude i mi ništa pretjerano ne tražimo i ne želimo da zloupotrijebimo
uopšte naše korektne odnose, nego samo ono što je realno moguće, to i tražimo. Da, i evo, kakvi su planovi za ubuduće? Pa naši planovi će biti isti. Isti, što više izleta, što više druženja, što manje smrtnosti. Nažalost, moram reći da ove godine, i to iz godine u godinu, da nam se povećava smrtnost i da sad za 10 mjeseci imamo 600 umrlih naših kolega, što se nekad znalo desiti na nivou 12 mjeseci. Ali život ide dalje, jedni odlaze, drugi dolaze i mi moramo nastaviti raditi. Gospodine Slobodane, hvala vam mnogo na ovom razgovoru. Mi ćemo svakako ispratiti sva dešavanja koje vi organizujete i uvijek smo uz vas. Hvala vama, mi to znamo u Udruženju penzionera da ste vi korektni i da korektno izvještavate. Hvala vam puno.